U ponoć je počeo Vaskršnji post, naziva se i časni jer obuhvata vreme Isusovog stradanja i razapinjanja na časni krst ili veliki zbog posebne važnosti i dužine trajanja. Uvek počinje u ponedeljak, prvi ponedeljak posta naziva čisti, cela ova sedmica čista nedelja. Postilo se oduvek, u svakoj nevolji, u ratnoj opasnosti i stradanju, uvek kada je trebalo izmoliti Božju milost. I sam Isus Hristos postio je 40 dana i noći pre početka svoje propovedi o dolasku Carstva Nebeskoga. Svako bi trebalo da posti za sebe, bez licemerja i želje za ljudskom slavom. Do Vaskrsa ove godine 16. aprila, od ponedeljka do petka posti se na vodi, posebno strogo sredom i petkom. Subotom i nedeljom dozvoljeno je ulje i vino, riba samo na blagovesti 7. i cveti ove godine 9. aprila. Tokom velikog posta vernici pristupaju pokajanju, praštanju i molitvi, a cilj je da dostojno dočekaju najveći hrišćanski praznik. Običaj je da se tokom prve čiste nedelje sprema cela kuća. Veruje se da je danas dobro započeti velike poslove jer će biti uspešni.